Nakon potpisivanja sporazuma o poslovno-tehničkoj saradnji, direktor Regionalne razvojne agencije Samir Kačapor kazao je da sporazum predviđa da se EDA uradi što više projektnih aplikacija za osnovnu školu Bratstvo. Naša obaveza kao agencije jeste da za osnovnu školu Bratstvo pripremimo što više projektnih aplikacija, posebno kada je u pitanju poziv za prekograničnu saradnju sa Crnom Gorom. Želja nam je da školu Bratstvo kao i ostale škole u Novom Pazaru umrežimo sa ostalim školama u zemljama u regionu i da na taj način pokažemo dobre međuljudske odnose pre svega, ali i jednostavno dobru saradnju. Mi imamo problema oko izrade projekata, imamo želju da učestvujemo na svim tenderima, ali problem je izrade projekata jer nemamo stručno obučenih ljudi, ali nadam se sad sa ovom poslovno-tehničkom saradnjom sa agencijom SEDA da ćemo taj problem rešiti i da ćemo aplicirati na različitim mestima. Direktor Novopazarske osnovne škole Bratstvo Dejan Kulundžić izrazio je nadu da će zajedno sa SEDA-om spremno dočekati vrijeme kada Srbija uđe u Evropsku uniju, kada očekuje i velike investicije.